ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد kao što znate znači namjeram danas da upotpunimo i završimo ovaj akidetski tekst metn takozvani na arapskom jeziku koji obrađuje osnovne akidetske stvari koje da, treba da pozna jedan musliman. Znači knjiga, taj akidetski tekst se naziva Thalathatul Usul, tri načela. Već nekoliko puta smo navodili, ponavljam opet, znači ta tri načela u stvari govori o tri temelja ove vjere, ne u smislu temelja u šarijaskom, doslovno smislu, nego u smislu tri stvari koje svaki musliman, muslimanka treba da poznaju, a koje se vraćaju na poznate hadise, a to je ono koji govori o azabul kabr, o kaburskom azabu. Ono što će biti pitan svaki mu'min na ahiretu, kada bude, jel, vraćen u kabur, kada se njegova duša vrati u kabur nakon što umri i njegovo tijelo bude ispušteno u kabur, bit će pitan te tri stvari i ova stvari, ovaj akidijski tekst govori o te tri stvari, znači da će biti, da govori o tome šta je, koja je ta vjera sa kojom je poslan, na kojoj smo bili na Dunjaluku, koji je vjerovjesnik sa kojim je poslan, znači koja vjera, i naravno prvi temelj o toj stvari koji je gospodar, koji je božanstvo koje smo obožavali. Znači ta tri načela, znači men rabbuk, ko ti je gospodar, ma dinuk, šta ti je vjera, i ma nebiju, ko ti je, jel, men nebiju, ko ti je bio vjerovjesnik. Te tri stvari koje ćemo biti pitani u kaboru, stvari govori ova akideska knjiga, govori o te tri stvari. I mi smo do sada obradili neke stvari detaljnije, neke stvari površnije. Dosta smo obradili, znači, onaj uvod prije govora o ova tri temelja i odradili smo prvi temelj, a preostalo smo, znači, počeli smo prošli put, zadnji put sa drugim temeljem koji govori, jel, o poznavanju vjere Islama sa dokazima, i uzeli smo jedan uvodni dio da bi danas išalo za Allahovu pomoć, znači u dva perioda, dva predavanja upotpunili ovaj ciklus predavanja. Znači, nastavljamo danas, uz Allahovu pomoć, govorimo o drugom temelju o kojoj govori ova knjiga, autora Muhammeda Abdul Vehaba. Znači, drugi temelj je Marifetu Dinu Islami Biladile, poznavanje vjere Islama sa dokazima, sa argumentima. Prošli put smo naveli u stvari da autor knjige definiše vjeru Islam, da je to istislamu lillahi bi tevhid, da je to predanost Allahu Đelešanuhu sa tevhidom, vankijadu lehu bi ta'ati, i da je to slijeđenje i slušanje Allaha Đelešanuhu sa pokornošću njemu u onome sa čime je poslao svoga vjerovjesnika. I istovremeno ovdje autor navodi, kaže, bara'atu mine širke va ahlihi, i odricanje širka i mušrika. A nakon toga autor navodi ono što ćemo sada detaljnije navesti, a to je u stvari da vjera Islam ima tri nekakva meratiba, tri nekakva stepena, a to je Islam, iman i ihsan, kao što je došlo, jel, u nekoliko ajeta, i kao što je došlo u poznatom hadisu, hadis o Džibrilu, hadis Džibrila takozvani. Znači, prošli put smo došli do ovdje, pa kaže autor knjige, jel, kaže kullu martebetin leha arkan, znači ova tri mertebe, ova tri stepena Islama, znači Islam, iman i ihsan, imaju svoje arkane, imaju svoje temelje. Pa je autor navio te arkane, prošli put sam naglasio, znači da ova stvar govori ono što mi svi učimo u mektebima, u džamijama, ko je prošao kroz tu mektebsku nastavu, a to je u stvari islamski i imanski šarti. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pa, jel, arkanul islam,
Arkanul Islam Hamse. Kaže, temelji Islama su pet stvari. Selam alaikum. A to su oni islamski šarti koje mi učimo u džami. Alaikum selam. I navedeni su ti islamski šarti. Šehadetu en la ilaha illallah wa Muhammed Rasulullah. Znači, donesen šehadete la ilaha illallah i šehadete da nima, da je Muhammed Allahov poslanik. Drugi znači šart, odnosno drugi rukn Islama je iqametu salati wa itai zakati wa saumi ramadani wa hađul bejti meni ste taj ili sebila. Znači ono što je nama dobro poznato, znači namaz, zekat, post i obavljanje hađa onom koji je u stanju. Ne znam da li sam prošli put napomenuo, da sad malo napominem po pitanju ovih pet šartova ili ruknova Islama. Znači, čovjek ne može biti musliman po iđma učenjaka, ne može biti musliman bez šehadeta. Dva šehadeta, naravno. Šehadeta, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Znači, ne može biti musliman bez toga. Ovo se odnosi na koga? Ne znam da li se prošlo naglašavati. Znači, odnosi se na onog ko prima islam, koji je bio u osnovi kafir, nevjernik, pa prima islam. Ne može biti postati musliman bez šehadeta. Dok djeca, ljudi, osobe koje se rađaju od roditelja muslimana, oni sa rođenjem postaju muslimani. I na njih se ne odnosi ovi šartovi. Znači, on kada odrasta i kada ga, kao što smo rekli, jel, kada ga nena i majka lilaju u bešik i kažu la ilaha illallah, la ilaha, i takozvani lekine svoje dijete, znači dijete počinje od malena da izgovara i šehadet i la ilaha illallah, uči sureta i tako dalje, tako da ona, jel, nije svjesno što izgovara, ono već šehadet izgovara i rađa se kao musliman, nije pojenta izgovaranja. Pojenta je da je rođeno od roditelja muslimana, djeca se rađa kao muslimani, htjeli, nestili, ubrajali se u muslimane. Ako se odmetnu od vjere u toku svoga rasta, bili maloljetni ili punoljetni, smatraju se murtedima. Znači, zrate se da su muslimani bili, pa odmetnuli se od vjere. Znači, to je propis oni koji su rođeni od roditelja muslimana. Čak i dijete koje se rodio od jednog od roditelja muslimana, po većini učenjaka se pripisuje muslimanima i ubraja se muslimane po rođenju zbog prevlasti islama na drugim vjerama, kao što došlo u vjerodostojnom hadisu koji bilježi da Rekutni, odnosno hadis je dobar, po ocjeni Ibn Hađera i Šejh Albanija, el islamu ja'alu vola ju'la alejhi, islam se uzdiže, ne uzdiže se iza njega, odnosno uvijek se daje prednost islamu u odnosu na druge vjere ili nevjere u svakoj situaciji. I u ženitbi, i u pripisivanju islamu, i u suživotu muslimana i kafira, i ono, znači, ovaj hadis, znači, ima svoje propise kroz sve oblasti fika. Čak i kada se kod kadije sjedi, kafir i musliman imaju drugačije opođenje zbog ovog hadisa. I to je sušta pravda. Pravda je da islam bude iznad kufra. Prošli put sam naveo, opet ću ponoviti, znači ovaj oko šehadeta, onaj ko primi islam, znači nema razilaženja među šehadacima da ne može biti musliman bez donošenja šehadeta jednog i drugog. Što se tiče ostalih ruknova islama, naravno, također složni su učenjaci, i on to navodi u svim svojim fiqhskim knjigama jakidijskim, da onaj musliman, jakidijskim knjigama, znači onaj musliman, ili ona osoba koja zanegira da su ovih pet stvari ruknovi ili šartovi ili vađibi islama, bilo koji izraz od ovih, ona osoba koja zanegira, ona je po iđma učenjaka kafir, pa makar radila sve pet stvari. Znači, složni su da su ove stvari vađibi, da je vađib da svaki musliman ima uvjerenje da su tu vađibi, ovih pet ruknova. Ili pet šartova, ili pet važiba, kako hoćete zovite vi ste. Znači, šehadet, namaz, post, zekat i hač. Znači, što se tiče smatranja da je to važib ili šart rukna. A što se tiče ne provođenja u praksi ovih stvari, tu imamo razilaženje. Znači, bez šehadeta, izgovaranja šehadeta, ne može čovjek postati musliman ako bi bio kafir. Bez namaza, oko rukna namaza, učenjaci imaju podijeljen stav. I to vam je dobro poznato, vjerojatno ste čuli i mnoštvo puta slušali stavove učenjaka oko ostavljača namaza, da li je musliman ili nije musliman. I jedan od najvećih problema je po ovom pitanju, znači, utvrditi šta se podrazumijeva pod ostavljačem namaza. Jer Fatih, kada spominje u knjizama, kaže: men tereke salaten
tekasulen va tehavunen, onaj ko ostavi namaz iz nemarnosti i iz ljenosti. Šta se sad, kako to čovjek može ostaviti namaz iz nemarnosti i ljenosti? Oko propisa takve osobe, znači razilaženje da li je kjafir ili nije kjafir. I šta se radi sa njim? Uglavnom, učenjaci pod ostavljačem namaza misli osobu koja nikako ne klanja. Ostala potpuno namaz. I to šejh Islam Ibn Tejmije navodi kada govori o ovoj temi. Dok recimo naćemo neke učenjake koji kažu drugačije, jel? Poput recimo šejh Albanija, sa učenjaka koji kaže ne. Onaj koji potpuno ostavi namaz, o njemu ne govori, on je kafir, nešto priča na njemu. A onaj koji, jel, koji nekad klanja ili manje klanja što klanja, o njemu je razilaženje. Međutim, Allah zna najbolje ispravnije ovo što navodi Ibn Tejmije i mnogi drugi učenjaci, da se pod ostavljače namaza misli onaj koji potpuno ostavi namaz, nikako ga ne klanja. A znači ima, potvrđen mu je islam. Vjeruje da su ovi pet ruknova ili šartova islama da su vađivi. Vjeruje u to. I ako je bio kafir, pa postao musliman, izgovorio šehadet, međutim nema namaza. Ili ako je rođen kao musliman, rođen kao musliman, ali nema namaza. Znači, da li ga to neklanjanje izvodi iz vjeri ili ne izvodi, poznati stavi učenjaka da je imam Ahmed, govorimo o četiri mezeba. Po pitanju četiri mezeba, znači imam Ahmed na stavu da ostavljač namaza, sa ostavljanjem namaze postaje kjafir. Dok su ostala tri učenjaka, ostala tri mezeba, znači Ebu Hanife, Malik, Šafija na stavu da ga to ne izvodi iz islama. Po imamu Ahmedu, ovo govorim samo o imama četiri mezeba. Po imamu Ahmed, znači on je postao kjafir i znači kada se takva osoba privede kadi, traži se od njih da proklanja po nekim učenjacima, dadne mu se vremena dok istekne sljedeće namasko vrijeme ili mu se dadne tri dana da proklanja, bude zatvoren, znači zatvor. Ako proklanja, znači pokaje se dobro jest, ako ne proklanja, ubija se kao kjafir i dokopava se u muslimansko mezarje i ne nasljeđuje se njegov imetak i tako dalje i tako dalje. Dok po učenjacima ostala tri mezheba, znači on sa ostavljanjem namaza nije kjafir, nije izašao iz islama, s tim da ima Malik i Šafija smatraju da mu, kada mu se dadne rok da proklanja, nakon što se zatvori, ako ne proklanja, onda se ubija hadden, ubija se kao šerijatska kazna. To mu je šerijatska kazna na dunjaluku, a ne zato što je kafir. Ubija se, znači, i ukopava se u muslimanskom mezari i nasljeđuje se njegov imetak. Znači, nije kafir. Naravno, ovdje govori cijelo vrijeme, ako ne negira obavezu klanjanja. Dok kod imama Ebu Hanife, takva osoba se zatvori u zatvor i traži se od njeg da klanja ili proklanja i ne pušta se zatvor sve dok ne proklanja ili dok ne umri u zatvor. Ali se ne tekfir, iako umri u zatvor kao takav, ukopava se muslimansko mezarje i nasljeđuje se njegov imetak. Ovo je rezimio ono stavovi učenjaka četiri mezeba. Međutim, kada čovjek analiziva stavove učenjaka selefa ovog umeta, velika većina, ili ispravnije reći, džumhur učenjaka selefa ovog umeta, od ashaba, tabine, ostali je na stavu da je ostavljač namaza, ono o čemu ima Ahmed, da je ostavljač namaza kjafir. Znači, od ashaba do tabina, imam Ahmed, učenjaci unutar njegovog mezheba. Znači, kada gledali brojnost učenjaka, oni učenjaci koji su nastavili imama Ahmeda, odnosno koji su nastavili da je ostavljač namaza kjafir, su u većini, bez obzira što imamo tri mezheba na jednoj strani. Helen Nesija, to je tema za sebe, nije nam cilj o njoj govorim, ali ovdje samo da spomenem, zato što je namaz bitna stvar. Za razliku od ostalih temelja, znači, zekata, posta i hađa, većina učenjaka o svim ovim stvarima je, ako je čovjek ostavlja, ne obavlja ih nikako, da time ne izlazi, a ima mogućnost da obavi, može da obavi, neće da je obavi, smatra da je to važib, time ne izlazi iz islama. I što je ispravno, inšallah, na osnovu dokaza. Ovdje autor dalje navodi, znači da ne bi skrenuli s teme, u dešavanju detalja ovih stvari, znači, navodi dokaz, kaže dokaz, da je šehadet rukn islama, kaže, to su riječi uzvišenog, šehide Allahu ennehu la ilaha illa huva wal melaiketu wa ulul ilmi qa'imen bil qist la ilaha illa huva l'azizul hakim. Kaže, Allah Dželšanu svjedoči da nema drugog božanstva osim njega, i to svjedoči kada je meleci i učenjaci qa'imen bil qist, koji učenjaci, znači oni koji
koji presuđuju po pravdi. Šta oni svi svjedoči? La ilaha illahu, kaže, ponovo ponavlja, znači Allah šanu, znači u kuranskom ajetu, da nema drugog božanstva, znači koji božanstvo koji se služi, da se čini ibadet, osim Allaha dželšanuhu, moćnog i mudrog. Naravno, ajet je i tako jasan, nema potrebe da ga u detalje pojašnjavamo. Dalje, autor knjige ove akidijske, tri načela, navodi, kaže, značenje šehadete la ilaha illallah, vjerovatno dosta mnogo puta čuli, jel, da la ilaha illallah, njegovo pravo značenje nije ono kao što kod nas prevodi često, jel, nema Boga osim Allaha. To je doslovan prevod, bukvalan prevod, ispravan prevod, ispravno značenje u stvari, nema božanstva koje zaslužuje da mu se ibadet čini osim Allaha dželešana. Zašto to kažemo? Jel, zato što u stvari, ako bi rekli nema Boga osim Allaha, u doslovnom smislu to nije ni tačno. Jel? Jer zašto nije tačno? Pa zato što ljudi imaju na dunjalku razno razna božanstva. Ljudi su sebi uzeli za bogove razno razne stvari. Od Allahovi stvorenja sunca i mjeseca, pa do čak i ženinog polnog organa, do krave, do šetana, a da ne kažemo ove druge, sve su to ljudi uzeli za božanstva. I to danas postoji, dan danas postoji. Do te mjere, znači, ljudska priroda se može izvitoperiti da obožavaju iblisa, šejtana. Svjesno, namjerno, iz počasti, što je on jedini taj koji se usprotivio i Allahu dželešanu je rekao, neću ti biti pokoran. Ja sam bolji od Adema alejhiselam, zato što sam ja stvoren od vatre, on je stvoren od ilovače, kao što je došlo u kuranskom ajetu. I znači ovo je ujedno također ovo stvar što sam od zadnje spomenuo je dokaz da mnoge stvari u islamu šerijetu ne vraćaju se na logično razmišljanje šta je bolje, šta je gore. Dalje, autor ove akideske knjige, ovog akideskog teksta navodi u detalje, znači šta znači la ilaha illallah, pa kaže u samom značenju la ilaha, kaže, imamo nefiju neva isbatun, imamo negaciju i potvrđivanje. La ilaha nema božanstva, to je, kaže, to negacija, znači nema božanstva koje zaslužuje da se obožava, to je negacija. A onda potvrda ilallah, osim Allah dželešanu koji jedini zaslužuje kao stvoritelj, kao onaj koji je sve stvorio, znači koji, kao onaj u čijoj vlasti sve, da mu se čini kao takav, da mu se čini i ibadet. Alejkum selam rahmetullah. Znači, opet autor detaljno pašnjava kaže la ilahe, nema božanstva, i kaže negacija svega ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. Kaže illallah, kaže time se potvrđuje, osim Allaha, time se potvrđuje da ibadet pripada, kaže, lillahi vahdehu la šerike la, da pripada samo Allah dželešanu koji nema sudruga i niti suparnika, niti saučesnika u bilo čemu. Ni u ibadetu, ni u vlasti, ni u bilo čemu drugom. Pa kaže autor također dalje, autor knjige, šejh Muhammed Abdul Wahab, kaže značenje tefsiru alladhi yuwaduha qawlu ta'ala, kaže značenje la ilaha illallah, kaže, imamo i u drugim ajetima. Ovdje dodaje jednu vrlo bitnu stvar, a to je da je u stvari odricanje od širka, kufra, mušrika i kjafira, da je sastavni dio značenja la ilaha illallah, pa to navodi, poznati kuranski ajet, ima i dva ajeta u tom kontekstu, kada kaže وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِيَبِيهِ وَقَوْمِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي, kaže, kada rekao Ibrahim svome ocu, svom narodu, zaista se ja odričem od onog što vi obožavate, osim koga? Eladi fetaren, osim Allaha dželešanu, koji onaj koji me je stvorio, fa innehu se jedin, on će me uputiti, i tako dalje. Fa džaleha kelimeten bakijeten fi aqibihi, kaže, učini ovu riječ. Koju riječ? La ilaha illallah, znači riječ ovdje odnači, ova stvar govori la ilaha illallah, znači odricanje od širka i mušrika je sastavni dio la ilaha illallah. Zato što tu imamo, znači, imamo tu negaciju na početku la ilaha illallah. Također, ovu stvar potvrđuje i drugi kuranski ajet,
poznati ajet u suri Al-Mumtahane, a to je kad kanat lekum usvetun hasanetun fi Ibrahime veladine ma, vi imate divan primjer u Ibrahimu i oni koji su bili sa njim, id qalu li qaumihi inna bura'u minkum wa mimma ta'budune, kad su rekli svome narodu, mi se odrišemo od onog što vi obožavate min dunillah. I do kraja ajeta što smo navodili jel, prošli put, govorići o toj temi. Ovdje autor navodi još, znači još donosi, navodi još drugi ajete koji govori o ovom kontekstu. Ovdje što je vrlo bitna stvar da napominim, a to je da riječ tevhida, odnosno riječ tevhid znači la ilaha illallah, da ona u sebi sadrži odricanje od kufra, širka i kafira. S tim navode jedan moment vrlo bitan, naznačimo, jel, da to da razvojimo šta to u stvari praktično znači. To znači da mi sa svojim i'tiqadom, uvjerenjem moramo se odricati znači širka, mušrika, kufra i kafira. Od onog na čemu su oni od kufra, znači. Znači to je uvjerenje. Praktično to ne znači da mi sada trebamo na dunjaluku tragati za postojećim tagutima, kafirima, mušicima i da se svakog od njih pojedinačno odričemo da bi upotpunili svoj kufr u taguta. E to je ono gdje su naša braća po vjeri malo jel, otišli u stranu. Znači oni ispravno potvrđuju ovaj temelj, ovo je zaista znači, sastavni dio la ilaha illallah, međutim u praksi ga pogrešno tumači. I traži od ljudi, nažalost, naravno, svako od njih to malo jel, doda nešto više, neko nešto manje, ali uglavnom u suštini se vraća na to da se kao musliman, da bi vjerovao, imao kufr u taguta, odnosno berajet, odricanje od taguta i kjafira i mušika, da bi bio potpunio to, mora da se odrekne koga, pa kao eto, savremeni taguta, recimo u islamskim zemljama, poput Gaddafija, poput recimo Mubara kako kojega tekfirio ili slični njemu u muslimanskim zemljama koji su oni proglasili tagutima ili oni koga oni slijede. Zašto kažem oni? Zato kada je spuštanje riječi na neko da je tagut, da je kjafir od onih koji javno ispoljavaju islam i tvrde za sebe muslimanu da su muslimani, muslimanski zemlja vladari, znači ovdje nije stvar da neko njih brani, nego ako on za sebe tvrdi da je musliman, javno ispoljava islam, trudi se da ga ispolji, tvrdi da je musliman, da je vođa muslimana i tako dalje, znači da bi se spustio tekfir na njeg, to je stvar ištihada. Što znači ištihada? Neki od učenjaka ga proglasi kafirom zbog dijela koje ispolji koje su kufr. Drugi ga ne protekfir, smatra da nije kafir, jer javno ispoljava islam, a nije mu poznato nešto što ga izvodi iz islama. Onda ta stvar postane razilaženje među učenjacima, da li je tagut, odnosno kafir ili nije kafir, da li je učinio djelo kufra ili nije učinio djelo kufra. Šta to znači? To znači da ta stvar u praksi je stvar znači, procjene istraživanja i utvrđivanja činjeničnog stanja što se vraća na učene ljude, a nije to osnov vjere da mi trebamo svako od nas traga, zato, pogotovo podnešu muslimani, čak i učenjaci, nije Allah žan zadužio jel, da tragaju od ovih što laže, što su na vlasti, je li kafir, nije kafir, je li izašlo, nije izašlo. Ako se desi da ispolju u određenim segmentima, određenim momentima, javno ili ovako onako određene stvari koje izvodi islama, znači pojasni se to, a ne da to bude samo, jel, onaj, da budeš stražariš na njihovim dijelima, da pratiš, da bi to bilo danio i da bi ti u stvari bio pravi muvehid ako si to utvrdio. To je takvo tumačenje i takvo gledanje stvari je potpuno jel, pogrešno tumačenje ovog pitanja. Znači, u osnovi su oni na hajru i ispravno postavljaju tu meselu, odnosno da je kufru taguta, odricanje od širka i mušika, sastavni dio la ilaha illallah. Međutim, spuštanje u praksi to da moramo svakog pojedinačnog kjafira, mušika, ovog ili onog ili taguta, mi da se odreknemo od njega i da upozorimo na njega da bi ošli svoj iman te vidi, to je pogrešno. To nas Allah šanu nije zadužio. Nego je uopćeno, muslimani su uopćeno dužni da se odreknu kufra i mušika, kogod potpada po to pitanje, kogod bio. A nije nas Allah zadužio pojedinačno da mi sad istražujemo i pratimo stanje ljudi, svejedno bili na vlasti ili ne bili na vlasti, vođa muslimana, ne bili vođe, da pratimo je li izgovorio kad, nije izgovorio, je li ga izvodio islama, nije ga izvodio islama, i onda da nam to postane nekakva obsesija i da nam to postane maltene dava, jel?
da o tome, da koncentrišemo čitavu davu na tome oko tih taguta i netaguta i borbi protiv njih. Kao da, jel, kao da se sve na to vraća, stvar što nije bilo tačno, jel tako, nećemo naći takve primjere, nećemo naći u praksi, znači niti ashaba, niti tabina da su se na takav način bavili tim pitanjem. Dalje, znači autor navodi onaj poznati kuranski ajet u suri Ali Imran, kad je Allah Dželešanu jel poziva ehli kitabije na ono što je zajedničko među, između muslimana i njih, a to je, kaže, kul ja ehli kitabi, Allah Dželešanu kaže, poslanik sam sanem, reci o ehli kitabije, ta'ale vila kelimetin sevain benena venikom, dođite, jel, dođite da se okupimo na zajedničkoj riječi, i sad ta riječ u stvari koja kaže, Allah na'bude illa Allah, da ne božamo osim Allah Dželešanu, vola nuške bihi, šeja i da mu ne činimo širk, i do kraja, znači sve su stvari vezane u stvari šta? Za odricanje širka, za utvrđivanje, potvrđivanje tevhida. I na kraju kaže faqulu fa inta wala, ako se vi okrenete od ovog jednog kitabije, faqulu shhedu bi anna muslimun. I posvjedoči da smo mi muslimani, koji muslimani muvahidi, koji se odriču širka, potvrđuju jel, tevhid, odnosno kako to je danas onaj lijepo knjigama kažu monoteizam. Jel. Dalje autor navodi jel, onaj drugi temelj, drugi temelj u šehadetu, a to je šehadet ene Muhammeden Rasulullah, da je Muhammed alaihi salam, sallallahu alaihi salam, da je on Allahu poslanik. I navodi zato jel, dokaz, kaže dokaz, zato su riječi uzvišeno, da kad ja'ekum Rasulom min enfusikom, došao vam je poslanik od vas samih, znači došao je vama Arapima, jer među njima se pojavio poslanik, od vas samih, a zizun alaikum anitum, kaže njemu je teško to, njemu je teško to što se vi tako slabo odazivate, jel, ono što vas on poziva, jel. Kaže, harisu nalijekom bil mu'minin, i on je, kaže, on sav gori od čežnje i želje da vi prihvatite ono sa čime je poslan, jel, od Allaha Dželešanuhu. Kaže, bil mu'minin ra'ufu rahim, i kaže, on je, jel, on je milostiv i samilostan, i na najblaži način se opodi prema mu'minima. Značenje šehadeta da je Muhammed Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to u stvari znači baš kao što ovdje autor pojasnio, nema smisla dodavati naširoko nadugačko te stvari, a to je prije svega potvrđivanje, znači potvrđivanje, potpuna ubijeđenost da je Muhammed alejhi ve sellem, da je on Allahov poslanik, da ga je on poslao ljudima da prenese objavu, da pojasni šta je ta vjera na koju se trebaju odazvati. A šta to u stvari znači, kaže, a to je ta'atuhu fi mamer. Znači, naša potvrda da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik znači biti mu pokoran u onome što on nama naredi. Allah Dželešanu je dao ovlasti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da nama naređuje i zabranjuje. I znači, pokornost u onom što nam naredi je sastavni dio potvrdi šehadeta u Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a zato naravno ima koliko hoćete ajeta, wa ti ulahu wa ti rasul, koliko hoćete ajeta ima u tom kontekstu, znači budite pokorni Allahu i budite pokorni njemu poslaniku, wa may yuti illahe, onaj ko je wa may yuti rasul faqad ata Allah, onaj ko je pokoran Allahu, onaj ko je pokoran poslaniku, znači pokoran je Allahu. Znači, uslo pokornosti Allah Dželešanu je pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i obrnuto u drugim ajetima došlo jel, u drugom kontekstu. Uglavnom, ajeta u tom kontekstu ima mnogo, da ne idemo jel, u detalje, da navodimo sve. Drugi sastavni ili drugi treći, četvrti dio sastavni dio značenja da je Muhammed Allahu poslanik je to, kaže, tasdikuhu fima ahbara, da potvrđujemo, da vjerujemo ono o čemu nas je obavijestio. Kako obavijestio? Znači, u vjerodostojnim hadisima, što je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, govorio, bilo po pitanjima vjere, bilo po pitanjima predznaka sudnjih dana, bilo po pitanjima priča prijašnjih poslanika, ili bilo šta što nam je govorio, da vjerujemo u to da je to hak istina. To je sastavni dio, znači, vjerovanje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahu poslanik. Pa je čak i ono što je došlo u hadisu, kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je jel, čovjek išao i odnosno da je naišao na čovjeka koji je patio svoju kravu i da je krava progovorila. Požalila se da je čovjek puno opteretio. Krava progovorila, jel.
Mnogi od nas, vjerojatno kad čuju neke ove hadise, jel, ovako, krava progovorila, Musa alejhiselam ošamario meleka smrti, hadis u Buhari, mutefek alejhi, Buhari muslim, i slične stvari, jel, neko će može nasjest na priču Mu'tezila, Mu'tezili, znači, imaju temelju svoju akide, a to je da daju prednost, tako on to kaže, razumu nad šerijatskim tekstovima. Šta to znači? Ali kaže, ono što se slaže sa šerijatskim tekstovima, što se slaže s razumom, a što u šerijatskim tekstovima, to prihvatimo. A što se ne slaže, mi ćemo to dobro ispitati, vidjeti, jel, čak i odbaciti. Tako da su oni došli, jel, mnogi ove sekte koji su krenuli sa puta Ehli Sunne vel Džemaa, došli su na stepen, jel, da tvrde, jel, da u Buhari i Muslimu ima izmišljenih hadisa. A iđma umeta, kad kažem iđma umeta, mislim na iđma učenjaka ovog umeta, je na tome da nema ispravnijih knjiga, znači vjerodostojnije ono što je u tim knjigama, poslije Allahove knjige, Kur'ana, mimo, znači, nema vjerodostojnijih knjige od Sahija Buhari i Sahija Muslima. A šta je bitno ovdje ovima koji skrenuli sa akide, zašto im je bitno da oni zanegiraju te hadise? Zato što se to ne kosi s onim što su oni sami napravili kao temelje principa akide, a u stvari koju su izgradili na nečemu što su preuzeli, na nečemu što su preuzeli iz drugih civilizacija, iz drugih kultura, iz drugih vjera, pa su to postali sebi kao temelje, pogotovo grčke filozofije, perzijske književnosti, indijske književnosti i tako dalje, pa su to sve postali kao osnove neke stvari koje su njima razumski čini da su tu neki principi, i na osnovu toga izgradili akidu, i onda kaže, sad vidimo, hadisi koji se ne slažu s ovim, kaže, ne možemo to prihvatiti, ali. I tako su krenuli redom, jel? Čak i Ješari i Maturidije, i kod nje to, i zato oni kaže, dolaze sa jednim opasnim temeljom, i zato je s te strane opasna akida, Ješari i Maturidije, kad kažu, jel, kažu, u akidi se ne prihvata haber vahid, pa mi ne znam što je haber vahid, kad prihvata da se samo mutevatir hadisi. Motivatri hadise, znači oni hadisi koji su prenešeni u svakoj generaciji ravija, u tolikom broju, znači u jednu generaciju prenijelo 30 ashaba, u tabina 30, tabi tabina 30 i tako dalje, dok nije zabilježen hadis, tako da je nemoguće iz različitih mjesta, u različitim mjestima su živjeli ti ljudi koji su prenosili, da je nemoguće da se složi na laši. To je motivati radi. Znači, prenesen je u toliko rivajeta, hadisa, toliko ljudi, da je nemoguće, jel, da se mogu ikad složiti na laži. To je motivati hadisa. A haber vahid, mimo motivati hadisa, znači ono što je došlo vjerodostojno, lanac, povezan lanac prenosilaca od pouzdani ravija. Znači, vjerodostojno hadis prenesen, zabilježen u Buhari, muslim. Međutim, nije došlo na stepen motivatora, znači nije prenesen u tolikom broju ljudi, niti od Saba, niti od Tabina, niti od... I oni kažu, te hadise ne primamo akide. Što kar nije to, mogu izmisliti, jel, i da bi se prihvatilo, kaže, mora ga prenijeti, jel, ogroman broj ljudi u svim generacijama prenosilaca hadisa. Što je batil i netačno, i narušava temelj ovo samo to, ta činjenica da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao ashabe da prenesu akidu, da pozovu isla, pojedince slao, da prenesu, znači to je samo ta činjenica. Slao je ashabe da prenesu, da pozovu druge ljude u islam, u vjeru i da prenesu šta je islam vjera, a pojedinačno ljude slao. To je haber vahid. A šta to znači? Da onima koje on prenosio, bilo je vađiv da se odazovu. Morali su prihvatiti da je to hak te istina. Nije rečeno, kada vam ja pošaljem 30 ashaba i svi to isto kažu, onda povjerujte. E to je mu tevatrijal. Prenešeno u tolikom broju, ne možete reći nije ispravno. A po jednog čovjeka slao, u razna mjesta, od Bahreina do Jemena, do Iraka, do Šama, koji su prenosili hak istinu i pozivali čak vladare drugih zemalja da prime islam istinu ili samo na papiru napiše se, jel? Što znači, a to je haber vahid, jel? Ta činjenica pobija u osnovi njihovu tu teoriju, jel? A ona je vrlo opasna jer u osnovi, jel, ne poziva se na hadis, jel? Kada pričaju o vjeru, u njih postane vjera u stvari filozofija. Bitak, prabitak, načelo, pranačelo, šta je bilo prije, šta je bilo poslije, šta su osnovni principi, nigdje ajta i nigdje hadisa. Ajta i hadisa dođe, samo koncentriš ajta i hadisa kad treba dokazati da postoji Allah dželešanu, ono što svaki musliman vjeruje, čak i kafir vjeruje, da postoji Bog, kako oni kaže, Allah dželešanu. I samo tu se slomiše sve moguće ajta i navedu da postoji Allah dželešanu.
to kod muslimana jel apsolutno nije problem da se utvrdi da li postoji Allah, oni vjeruju, nego samo pitanje kako ga obožavamo, jel? Kao što je poznata priča, vjerojatno sam navodio, tako od imama Džuvejnija, kada se on pohvalio, u njegovom prisustvu je bila jedna žena, pa kaže, jel, našao sam stotine dokaza da Allah Dželešanuhu postoji, jel? Na razno, stotinu razno načina mogu vam dokod da postoji Allah Dželešanuhu. Pa ona mu kaže, jel, kaže da ti nisi imao stotinu šubhi da on ne postoji, ne bi ni tražio dokaze, jel? No, šta će muslimanima dokaze Allah Dželešanuhu? Muslimani vjeruju u to, nema oko toga, jel, nema toliko dilema. Mada mi u osnovi, jel, i to je razlika između Ehle Sunne ve Džemaa i Ešari Maturidija, što oni u osnovi, jel, a šta je u njih osnovni vađib kod muslimana, šta je osnovni vađib, šta je kod njih vađib osnovni? Šta je osnovni vađib kod Ešari Maturidija? Kaže, nezar, promatranje, gledanje, razmišljanje. U što? Da vidiš šta oko tebe, da ti utvrdiš da ovo što postoji, da je to stvorio Allah Dželešanuhu. I kad to utvrdiš, onda ti postaješ pravi vjernik. Čak su neki od njih otišli dotle. Onaj ko vjeruje Allah Dželešanuhu i tevhid i robuje Allah Dželešanuhu, čini ibadete, a nije došao sa tim promatranjem, sa gledanjem, znači na takav način došao do tevhida i jedinstva Allah Dželešanuhu, njegov ibadet se ne priznaje. On nije musliman. Pripisuje se nekim velikim učenjacima od Ešarije Maturidija. A šta je kod Ehle Sunne ve Džemaa prvi vađib? Nije ono što su oni izmislili izvod džepova, nego što postoji u hadisma. Jasnim hadisma širijetskim tekstovima. Umirtu an uqatile nase, hadis mutefek alejhi. Naređeno je da se borim protiv ljudi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zašto? Dokad? Hatta yaqulu hatta yashhad. Sve dok ne posvjedoči da nema drugog boga osim Allaha džellešanu i da je Muhammed Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prvi vađi kod Ehle Sunne ve Džemaa svakom muslimanu da izgovori šehadet. To je znači prvi, ono što prvo treba dijete naučiti je šehadet. Znači ne da kažemo jesi razmislio, vjeruješ, jesi vidio, jesi skonto, ima Allah, nema. Ne, to ti je vađi, vjeruješ u to, to ti je vađi da vjeruješ. I to treba znači naučiti dijete kao što uči, što kaže u nas Fatihu ili Kulhovela i tako dalje. I tu se znači javno da ta bitna razlika, jel? Tako da on to previše popušta razumu i mozgu i tako dalje uskom i onda jel, mnogi stvari su ovakvi izgradili u stvaru na nekim takozvani oni kao kažu jel, tim racionalnim postavkama koje su jasne kao kod svih ljudi, jel? A onda tek se vraća na ajete i na hadise. Da ne skrećem jel, sa ove teme, dalje ono što sadrži, što znači šehadet Muhammed Rasulullah, a to je kaže ištinabu ma neha anhu wa zađer, kaže ostavljanje onog što on zabranio da se radi. I druga stvar, kaže ella yubedullahu illa bima šera, kaže i da se ne obožava Allah Dželešanuhu, da se ne radi ibadet osim onako kako je propisano. A kako je propisano? Onako kako je Allah Dželešanuhu pojasnio u ajetima uopćeno, a u hadisima je poslanik sa znam pojedinačno pojasnio. Šta stvari ovo znači? To je ono odakle nastaje novotarija, jel? U ibadetu je osnova, jel tako? U ibadetu je osnova zabrana, da se ne radi nikakav ibadet, osim ako nemaš dokaza za njeg. Odnosno, onaj ko radi određeni ibadet, a nema argumenta u šerijatskim tekstovima da ga radi, to je ono što se zove novotarija. Znači, novotarija se prvenstveno vraća na ibadete. I zato je smiješno kada nama neko dođe i kaže, u vas sve kaže novotarija. Sve živio kada novotarija. Sve novotarija, a kaže, a koristi iPhone, kaže, mobitele najnovije. I te jašte deve, kaže, jel. Ako sve novotarija, što ne jašete na devama, kaže, jel. Da opet koristi avione, kamione, jel. Šta je taj priča, znaš, taj čovjek vezi s vezom nema. I to pa ne kažu džahili, odužu učeni od njih, kažu, ovi kaže, ljudi stvarno pogreši kada vjeru tumači. Kod njih sve nešto novotarija, kod njih kaže pevdu novotarija, zikr novotarija, ljubav prema lađanu novotarija, ljubav prema poslanik novotarija, pa kaže, nek jašu u deve, kaže, ako hoće sve da vrate nako kako je bilo, kaže, da vrijeme poslanike sve, nek jašu u deve, nek ostavi ovaj napredak tehnologije nauke. Znači on spolupa, ali on će nema veze šta priča. Znači, još nisi skontali između ibadeta i razvojili ibadeta i adeta. Znači, tehnologija, nauka nema veze sa novotarijom. Tu zapam sve vremena i ne mogu nam to prigovarati. Ko to prigovara, znači on osnovne stvari, temelje nije skontao po pitanju vjere. Dalje, kaže autor ove knjige, navodi znači, dokaz, kaže dokaz da je namaz i zekat
da su oni jel, propisani. Navodim na poznati kuranski ajat u suri Bejine, u oma umiru ila li abudullah, kaže nije im nariđeno osim da obožava lašan muhlisine lehu din, znači iskreno ispovjedaši njemu vjeru, hunefa, kaže vojokimu salah i da obavljaju namaz i kaže jutu zeka i daju zekat wa zalika dinul qayyim, a to je kaže ona prava istinska vjera. E ovdje znači autor navodi na ovom mjestu spaja između, pazite znači u mnogim kuranskim ajetima spojeno znači između tevhida la ilaha illallah, između znači dva šehadeta namaza i zekata. Znači, ove tri stvari se posebno izdvajaju kao neka posebna tri temelja koja su na jačoj osnovi nego ostala dva temelja. Znači, šta nam je još ostalo? Ostalo nam još post i hađ. Uglavnom, znači, u većini kuranskih ajeta u kojima skoro 80, na 80 mjesta u Kuranu se spaja između čega namaza i zekata. Čime se namaz i zekat znači spajaju, dižu na veći stepen i značaj nego ostali ruknovi, naravno mimo šehadeta koji je osnov temelj, koji je u stvari jel, temelj akide, u stvari što je tevhid. Jel. Dalje navodi jel, nama dobro poznati, ajde kao dokaza, jel, kaže delil sijam dokaz da je post, jel, da je rukun islama, to je poznat kuranski ajet sura Al-Bekar, kaže alladine aminu kutiba alaikum usijamu, kema kutiba alladine min qablikum, la'alakum tattakun, ovi jer se propisuju vam se post, kao što je propisano prije vas, da biste bili bogobojazni, kao što je došlo u hadisu, bunije islama al-hams, poznati hadis Mutefeku alejhi i Buhari muslimu, od Abdullah ibn Omera, kaže izrađen islam na pet stvari, pa su navedene ovi pet stvari, ovi imanski, islamski šartova. Također dokaz kaže za hađ je kuranski ajet sure Ali Imran walillahi lanasi hajjul bayt man isali sawi, kaže radi Allah džšanu obaveza ljudima da obavljaju hađ. Hađ znači odlazak od očašće, odlazak znači obilaženje Bejtul Harama, znači Kabe. Kaže meni se taj Alisa bila ono koje je u mogućnosti, u man kefera pa inilah ga nina nila amin, onaj koji kaže zanegira to, učini kufr, to kaže Allah džšanu je jel neovisan od svega što postoji. Sada dolazi, jel ovo stvar glavno nama poznate znači po pitanju da dolazimo detalje namaza, postaje zekata i tako dalje, to su već fikski propisi. Znači, iako je, znači, iako su namaz, post i zekat i hađ obrađuju se fikskim knjigama, sa strane akide, to su temelji islama. Znači, akidijski gledan, to su temelji islama. Pored šehade, znači, pre šehade ne može čovjek biti s njima. A znači, ovo su temelji islama, a uglavnom su fikskim knjigama obrađuju. Tako da ima ona podjela, poznata podjela, uglavnom tu podjelu sa njom puno barataju uglavnom ove sekte islamske, kažu imamo usuludin i furudin. Kaže šta je usuludin? Temelji vjere i kaže i ogranci vjere. Usuludin temelji vjere su to da vjeriš u jednoću Allaha Dželešanuhu, da postoji drugi svijet, da vjerovanje u kaderu, meleke, knjige i tako dalje. A kaže, a ogranci vjere su šta? Kaže namaz, post, zekat, hadž, što je velika greška, jel? S koje strane, zašto? Pa što su ovo ruknovi islama. Znači namaz, post, zekat su ruknovi islama. Bez toga, znači, nezamislivo da znači šta je rukn. Znači, nije to džabe nazvano rukn, u islamu rukn. Rukn znači temelj. To često obično ljudi slikovito kada govore o tome vazi, kažu, jel, zamislite kuću koja je izgrađena bez temelja. Ili ako je pet temelja, imaš jedan temelj, jel? Ili imaš dva, pa ona tri ne imaš. Znači, ta kuća, znači, zamisli kakva je ta kuća, kolika je njena snaga, koliko može izdržati i da li je to normalna kuća, jel? Može li se zamisliti neka građevina bez temelja? Ako je ova vjera izgrađena pet temelja, a čovjek nema od tih temelja ništa, osim ono da kaže, jel, la ila hilela, i da se busa u prsa, da je on pošten, da je on najbolji vjernik, a nema ništa od ovog ostalog, ne radi, ili nešto radi što stigne. Znači, ta njegova vjera zaista je upitna. Ja. Ljudi, nije stvar tekvira, znači, govorimo koliko je ta bitna stvar da musliman mora imati kod sebe, mora imati namaz kod sebe, mora davati, mora posljednji mjesec Ramazana, znači, to su osnovne stvari. Mora, znači, davati zekat ako ima, znači, ima i metak na koji se daje zekat, ako je mogućnost da obavi hađ, znači, nezamislivo je da musliman bude pravi musliman, da voli Allah džšanu, da živi kao musliman, a da ove stvari ne budu u njegovom životu. Znači, kada nađemo neku muslimansku zajednicu, da ljudima fali ovi temelji,
Znači, to je bez sumnje poremećena zajednica muslimanska. To je ta zajednica muslimanska je totalno krnjava i upitna i znači njen islam je klima, znači ti ljudi se trebaju ponovo pozvati u islam da ponovo protumači, razumije islam da bi živjeli po njemu, a tu u stvari ono la ilaha illallah. Znači, u cijelo vrijeme govori la ilaha illallah. Ne može čovjek tvrda da je posvjedočio la ilaha, da slijedi la ilaha illallah, da slijedi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a da ne ispunjava ove islamske ruknove, šartove koje mi učimo u džamiji, u mektebima. Autor knjige navodi dalje ovdje, znači sljedeću mertebu, a to je druga merteba koja nama dobro poznata, to su oni imanski šarti koji učimo u džamijama, a to su oni šest imanskih šartova, znači šest je temelja tih. Naravno, nama je došlo jasno pojašnjeno u hadisu koji bilježi muslim u svom sahihu, šta se misli pod znači, prvim temeljem, znači mi znate da su to temelje, znači iman, znači govorimo ovdje o imanu, znači da je iman, znači imanski šart, iman, znači ima šest temelja. A pod imanom, uglavnom ima pojašnjenje, znači u jednom hadisu vjerodostojnom, od Ebu Hurere, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže el imanu bidun wa sab'un shube, kaže iman je, kaže 70 i nekoliko dijelova ima. Koji su dijelovi? Kaže Allah, najviši dio tog imana je, kaže kaulu la ilaha illallah ili kelimetu la ilaha illallah, riječ la ilaha illallah, a kaže ednaha, najniži stepen, znači la ilaha illallah, kao što došlo u hadisu, kaže matetul edha ani tarik, otklanjanje neprijatnosti sa puta, kaže wal hayau shubatun min iman, a kaže stid je dio i imana. Otklanjanje neprijatnosti sa puta, ovdje se misli, znači ono što ljudima pravi ezijet po putovima, znači ovo je ujedno i dokaz, jel da ne treba bacati otpatke po putovima, jer time ezijetiš nekog, jel. To znači može biti nekad mekruh, nekad može prijeći u haram. Ne samo po putevima, znači bilo koje mjesto gdje se neko ezijeti. A prvenstveno put gdje ljudi prolaze. Govor o imanu, o njegovim temeljima, ruknovima i tako dalje, to je posebno poglavlje u akidi. I to se posebno izučava u ovim narednim sljedećim akidijetskim metnovima, tekstovima koje bi vi trebali izučavati. Znači imaju detaljno se to izučava i to je vrlo bitna stvar. Ono što je najbitnija stvar da znamo da je tumačenje imana kod ehli sunne vel džema, da je iman u stvari tasdikun kaulun ve amelun. Potvrđivanje tasdiku bil kalbi, potvrđivanje srcem, riječima i amelen. I amelen kaže, ili u drugim riječima kaže bil arkan, ili potvrđivanje znači organima tijela. Znači iman su tri stvari, da potvrđuješ srcem, šta potvrđuješ iman? Znači vjeruješ Allah Dželešanu, što došlo do Allah Dželešanu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači srcem to potvrđuješ, riječima to izgovaraš i djelima to činiš, to što od imana, od islama, od vjeri. Za razliku, znači ova definicija se razlikuje, znači ovo se detalje uči, ovo se posebno pogleda u akidijskoj oblasti. Znači ovdje imamo islamske sekte su po ovom pitanju skrenuli. Jel? Imamo do te mjeri da su murdžije otišli, da je kod njih iman samo tasdiku bil kalb. Iman je kod njih da srcem potvrdi poštovanje Allaha Dželešanu. Kod njih je iblis mu'min. Kod njih je iblis mu'min. Zašto? Zato što on potvrđuje Kur'an, kaže Rabbi, jel, gospodar moj, znači on priznao Allah Dželešanu, to što je bio malo nepokoran, to sad druga stvar, jel, to je sad tumačenje. I to, a to naravno, to je čisti dalalet, jel. A imamo, znači, imamo tu, imamo murđije tu fukaha i murđije ovi originalni akidetski. Murđije tu fukaha, to ono na čemu je bio ono, ona zamjerka koja se prigovara Ebu Hanif i oni koji su bili sa njima od Hanefijskog mezeba na tom stavu, a to je da je Ebu Hanife i neki drugi učenjaci koji su sa njim bili na tom stavu, od ehli suneta, znači bili su na stavu da je tumačenje imana u stvari da je to tasdiku bil kalb wal qaul, bez dijela. Da je potvrđivanje srcem, izgovaranje jezikom. A da dijela ne ulaze u tumačenje imana. Dok je od ostali učenjaka, ali su na džma, učenjaka tri mezeba, ostala tri mezeba i svi ostali učenjaka, ali su na džma. Znači ovo ono što se pregovara Ebu Hanifi, od svih akidijskih stvari što se može pregovoriti Ebu Hanifi, to je ova stvar, jer je to prinešeno od njega. S tim da se Ebu Hanife, ovo je stvar razlikuje od murđija pravih, u kom smislu, jer Ebu Hanife je potvrđivao da onaj osoba koja ne radi neka djela poput namaza ovog onog, da se kažnjava, da je griješan, da ovo, da ono, znači to potvrđivao. Samo je u definiciji nije unosio djelo.
za razliku od drugih murđija koji kažu da onaj koji ne klanja, ne postija, a vjeruje Allah Dželešanu, potvrđuje njegovo postojanje, da je njegov iman jednak imanu Džibrila i vjerovjesnika i najveći Evlija i tako dalje. Što je naravno čisti, da Allah nema veze s vezom, ali tako je, to, u tom jest je akida i u tom jest, to, zbog toga se i uči ova akida da bi se razumjela ove stvari. Hele, mene se nime cilj da, da govorim o ovoj stvari, ovo samo naglašavam, jel, usput, ono što, što mi znamo, što smo učili, što je osnovna stvar po pitanju ono što, što učimo kao djeca u džamijama, u itefima, a to je ovi šest imanski, imanski šartova, en tu mene bila vam lajketi u kutove rusuli, o tu mene bila kadir hajri vašeri, u javom lahir kaže da vjerujemo Allah Džešanu, njegove meleke, knjige, poslanike, u sunji dan i da je vjerovanje u kaderu, njegovo zlo i dobro, da sve od Allah Džešanu. Naravno, ove stvari, jel, uglavnom možete skoro svako islam, svako ilakidesko knjizi naći, ove temelje, uglavnom pa su ovim stvarima, u ovim stvarima, u imanskim šartima, naćete ešarije maturidije da se plaho ne razliku od ehli sunne vel džemaa. Ali to nemoj da vas, da vam ja upadnete tako u neku stup, da kaže, eto pa vidiš, ovaj, tu su odsko i mi, na čemu smo i mi, jel, jer ima imanske šarte koji i mi, jel, ne znaš čemu je spor, jel. Ne, pa zašto oni vjeruju sad? Zato što oni temelju u akidi, da ono što, je, što smo obaviješteni o gajbu, da se to prihvata, to razum ne može, kaže, ulaz u to. A u tevhidu može im razumjeti, u tevhidu su napravili belaje velike, tu može razum, tu je prvo se daje prednost razumu, pa onda ćemo vidjeti šta ima u ajetima. Dok u stvarima gajba, ono što smo obaviješteni od gajba, u njih je naravno gajbe, jel, ono što će biti na ahiretu, ono što da postoji džennet i džehennem, melec, postojanje meleka, da su slati priješnji poslanike koji mi nismo ni vidjeli, ni vidjeli, ni čuli, sam smo obaviješteni, tako da je sve to stvar gajba. I on to prihvataju i vjeruju, kao i mi. I u tom se plaho ne razliku sa ehli sunne vel džemaa. Naravno, ove detalje, da ne ulazim, ovo su vjerojatno poznate stvari, svugdje može čuti i pročitati i čuti ovim stvarima, tako da ne detaljišemo ove stvari. Dokaz ove stvari su, jel, imamo jedan jasan ajet, odnosno dva ajeta, jedan hadis koji smo na početku spomenuli, to je hadis Džibrila, pa ćemo to spomenuti. Prije toga samo navedem, jel, po pitanju kadera, vrlo bitna stvar da znamo, jel, da zapamtimo za sva vremena, mada se i tu u drugim akidijskim tekstovima, ovim o kojima govorim ja često, uči detalji o kaderu, a to je kader da ima svoja četiri stepena. Vjerovanje u kader ima četiri stepena. Prvi stepen je vjerovanje u Allahovo znanje, da Allah Džšanu zna, da je znao prije nego što će sve desiti, sada što se do sad desilo, što se desilo sudnji, da Allah Džšanu ima znanje o tome. Znači da je Allah Džšanu zna sve, da je njegovo znanje prednjači svemu ono što će se desiti do sudnjeg dana. Znači on o svemu tamo zna. O našim dijelima, o ko će biti od nas pokoran, ko će biti neposlušan, kako će se ko ponašati. Znači to je, o tome Allah Džšanu ima potpuno znanje prije nego što se desi. Znači to je prvi stepen kadera. Drugi stepen kadera, da je Allah Džšanu zapisao to. Gdje je zapisao? Zapisano je sve šta će se desiti od početka stvaranja svijeta do sudnjeg dana, znači u detalje šta će se desiti, sve to zapisano. Znači to je druga stvar. Treći rukn kadera. Treći je da je u stvari Allahova volja, mešijatullahi, da je ona nafida, da je Allahova volja da se ona ostvaruje. Ne može se ništa desiti. Ništa se ne može desiti na zemlji, mimo zemlji, izvan zemlji, na nebesima, bez Allahove volje. Ništa nije van njegove volje, van njegovog mešijeta. To je vrlo bitna i krupna stvar. Znači i od zla i od dobra. Sve to pod njegovom kontrolom i ne može se ništa desiti mimo njegove dozvole i volje. Bilo to zlo poput sihra, bilo to dobro poput najveći ibadita i tako dalje. I zadnja četvrta stvar koja potpunjava ove prethodne, a to je da je Allah haliku kulli šej, kao što je došlo nekoliko ajeta, Allah je onaj koji je stvoritelj svega. On je stvorio sve. Sve mimo Allaha su stvari stvorenja i svjetovi. Ova četiri, znači temelja, odnosno četiri stvari do koje se zasniva kader, jel, onima, znači, za sve te stvari postoje jasni ajeti i hadisi koji onima govori. Znači, za sve ovo što smo naveli.
Ono što nas interesuje ovdje, znači da, da navedemo samo kuranski ajet koji nam je poznat surte Al-Bekare, da Allah šanu jel potvrđuje lejs el birra en tuvelu vudžuhekom kibel mešek val magrebe, nije dobročinstvo da okrećete svoja lica istoku ili zapadu, kaže wala kinel birra, nego je bir, dobročinstvo je, kaže šta, men amene billahi, vel jomil ahir, znači ovdje se potvrđuje ovi temelj, ko vjeruje Allah šanu i sunji dan, znači drugi temelj, kaže vol melaiketi, u meleke, kaže vol kitab, znači kitab u znači kao određen El Kitab, to znači sve knjige, kaže wa nabiyin, sve poslanike, znači ovdje je došlo spomenuto pet temelja, a u drugom kuranskom, znači pet ovih islamskih šartova, a u drugom ajetu u suri Kamer je spomenuto inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mi sve što ima, sve što postoji stvorili smo s kaderom, po kaderu, znači sve je određeno, ništa ne može biti predodređeno, znači sve je pod kontrolom, Allahu, sve je odredio, sve je stvorio, sve zna šta će biti i odredio će biti i nije van njegove kontrole i van njegovog mešijeta. Naravno, kad bi čovjek bio svjestan, mislim, mi kao vjernici, iako mi ove stvari čitamo, stalno ponavljamo, kad bi bili svjesni, znači, Allahove moći u tom smislu, da Allahu sve vidi, sve zna, sve je pod njegovom kontrolom, ništa mu ne može izmaći, ništa nije van njegove moći i tako dalje. Da smo mi svjesni ove stvari, jel, u svakom momentu kada bi trebali da budemo svjesni, pogotovo kad dođemo u situaciju da radimo određene harame, znači da smo ovoga, da nam uvijek ovo prisvijesti, vrlo bi malo upadali u grijehe i vrlo bi malo činili, znači ostavlja, vrlo bi rijetko dolazi situaciju da ostavljamo vađive, vrlo malo dolazi situaciju da upadamo u jasne harame, da smo svjesni te Allahove veličine i moći. Jer zaista onaj koji je svjestan da ga Allah džellešanu stalno vidi, da mu ne može biti van pogleda, da Allah džellešanu, znači, da ništa nije van njegove moći, da sve zna i tako dalje. Znači, sve te stvari, znači, ako čovjek toga svjestan, stalno me to posvijesti, ne bi upadao u one stvari koje mi inače upadamo. Poslije ovog dolazi onaj poznati, jel, treći stvar koja je spomenuta ovdje, kada je govoreno šta je u stvari vjera islama, to je ihsan. Naravno, ove tri stvari su spomenute u poznatom hadisu Džibrila, navršimo ga poslije. Znači, ihsan, šta je ta treća merteba ihsana? On ima jedan rukn, kako navodi učenjaci. Naravno, pazite, ihsan je najveći stepen, ihsan uglavnom kod nas prevodi dobročinstvo, jel? A to u stvari najveći stepen primjenjivanja, praktikovanja vjere. Ihsan, dobročinstvo. Odnosno, šta ono znači? Znači, ovdje kada bi uzeli, znači imamo, pazite, početka, imamo islam, znači muslim, imamo iman mu'min, imamo ihsan, mohsin. Ove tri stvari, ova tri naziva kada bi uzeli, koji je od njih najjači i najopsežniji? Najjači je, znači, mohsin. On obuhvata prijetno dva, mu'min i muslim. Poslije njega dolazi mu'min koji obuhvata muslim, a najslabiji je muslim. I obrnuto, znači, nije svaki muslim mu'min, nije svaki musliman mu'min, niti je svaki mu'min mohsin, a obrnuto jest. Svaki, znači, mohsin je i mu'min i muslim. Svaki mu'min je muslim. Ovo kad uzim znači, šta sve to znači? Znači, imamo muslimana, šta znači musliman? Kakva je razlika između islama i imana, između muslima i mu'mina? To se vraća u sve stvari što smo spomenuli prije. Muslim, znači islam se vraća na pet temelja islama. Ruknovo, što mi znamo. Znači dva šehadeta, namaz, post, zekat i hadž. A to kada čovjek ovako gleda šta su te stvari, pet stvari, to su stvari vanjsko ispoljavanje islama. Vanjštine. Musliman je onaj ko vanjštinom ispoljava ove stvari, pet stvari. Što riječima, što djelima. A šta je mu'min? Ono što je unutar njegovog grudi, uvjerenje, da vjeruju Allah džšanu, sudnji dan, meleke, poslanike, knjige i kader. To je sve ono unutra. To se uglavnom ne vidi. Može se ispoljiti, ali se ne vidi. Ne znaš čovjek šta bi, može slagati. Ali se unutra krije. Prema tome, znači, razlika između muslima i mu'mina je u tome da je musliman ispoljava vanštinom islam, a mu'min, znači, i vanštinom i unutrašnjošću. I zato je nemoguće da čovjek kaže da je on mu'min pravi, a da nema islama kod sebe. To je ono što kod nas tvrde, tako. Ja sam u duši bolji od tebe, ja sam pošteniji, ja sam u duši veći vjernik od tebe, klanjaš, ne klanjam, postiš, ne postiš. Znači, nemoguće da mu'min bude pravi, iskreni, a da nema islama. Moguće da bude muslim, ispoljava namaz, post, zekat, sve te stvari, a da bude munafik. Sve to radi interesa.
radi položaja, radi stranke, radi straha, radi ovog, radi onog. Ima šičar dunjalički otok, pa on to sve ispoljava od islama. A unutra kaže, Allah zna je li to tako. Ako bude, dobro će mi doći ka nahiretu. Dobro jezno. Ako ne bude, pa nisam se plakao, nisam se ni slomio, jel? Ima ljudi koji tako kažu. Zaista, ovim riječima. Ja ne pretjerujem, kažu vjeru. Ja ne pretjerujem u vjeru. Dakle, sad sredina, zlatna sredina. Šta je mudrost toga? Pa kaže ako bude to tačno što kažu na drugom svijetu, sve stvari, dobro, jesam sam radio, imao nešto, jel? Ako ne bude, pa nisam se ni slomio, nisam pričerivo ko ovdje. Naravno, jel, ovo ovakvo uvjerenje, čisti kufr, onaj koga zaista tako uvjeren, jel, toga izvodi iz islama. Međutim, jel, kod nas ima, jel, što kažu, naš ovoj Bosni lijepo ima svega, pa može se i ovo naći. Samo da završimo sa ihsanom, znači ihsan je definisan u hadisu, pa se ihsan imaju dvije vrste. Ihsan dobročinstvo prema stvorenjima Allahovim i ihsan u dijelu. Ihsan prema stvorenjima, znači to ono što došlo u kuranskim ajetima, znači. Kaže, obil validen ihsane, obil kurva, obil jatamo i tako dalje. Kaže, i da činiš ihsan prema svojim roditeljima, prema rodbini, prema jetimima, prema miskinima i tako dalje, komšijama i tako dalje. Znači, to je vrsta ihsana. Prema stvorenjima oko sebe da ispoljavaš najveći vid dobročinstva. Da si im, što kažu, na hizmetu. Samo hajro tebe imaju. To je jedan vid ihsana. Savršenstvo jedne islamske ličnosti. Drugi vid ihsana o kojem je govor ovdje, a to je ihsan u amelu. Kako ihsan u amelu? Znači, da izvršavaš djela islamska, ono što je potrebno da radiš, u najsavršenijem obliku. Koji je to najsavršeniji oblik? Opišan u hadisu. Kaže, en ta'budallaha ka'annaka tarahu. Da obožavaš Allah, znači obožavaš Allah, pa sve ono što trebaš da radiš od islama. Da obožavaš Allah, Žešanu, kao da ga vidiš. Neko kaže, pa dobro, šta je to pojenta da ga vidiš? Šta je pojenta, šta to znači da ga vidiš? Znači, ti da vidiš Allah, Žešanu, znači, drugačije bi tvoje bilo ponašanje ovdje na dunjalu. Znači, da vidim Allah, Žešanu, znači, onako kako Allah, Žešanu, jest. Po svom stvarnom biću, a vi znate dobro je stvar, tako da ljudi na dunjaluku, ispravno stavljaju su na dživana, da ne mogu vidjeti Allah Žešanu, niti će ga vidjeti na dunjaluku, nego će biti od najveće užitka na ahiretu, po ahiretu su na dživana, da će najveći užitak u dženetu će biti to da će vidjeti Allah Žešanu u njegovom stvarnom obliku, liku i tako dalje. A ovdje ova stvar ihsana, znači, do te mjeri si predan Allahu Žešanu, predan si ovo vjeru, praktikovanje ove vjere, znači, kao da vidiš Allahu Žešanu, znači, izvršavaš stvari u najbolji i najvećem savršenstvu. Šta to znači najbolje savršenstvo? Znači, iskreno, predano, bez foliranja, bez šičarenja, bez nekih tamo lijevi nekih mjetova, bez očekivanja ovog ili onog. Znači, ubijeđen si da je ovo hak i istina. I radiš. I onaj namaz kad mu pristupiš, kao da ti je, što kaže, zadnji namaz. Odmaraš se u njemu. Oživljavaš se u njemu. Postaješ druga osoba u njemu. Znači, svakom ibadetu na takav način pristupaš, jer osjećaš hak i istinu u tome i uživaš u ljepoti islama. Najveći vid islama, znači da uživaš u ljepoti islama. Onaj ko od nas uživa u ljepoti islama, u ovom što jest kao musliman, znači on je zaista na velikom hajru. Onaj ko osjeća tegobu. Ko osjeća tegobu radijeći ova djela koja treba da radi, znači njemu nešto još fali. Kome je teško, ko bi radije da ne radi. Ono što kaže, moram pa hajde, jel. A radije bi da ne radi, jel. Znači nešto mu fali. Udaljio se od Allaha Dželešanu. Što znači odlažano? Znači, niti čita Kur'an, niti razmišlja lažašanu, niti plaho zikri, a nikad mu nije palo ni da ode na dženazu, na mezari, da vidi gdje će završiti prašinu od koje je stvoren, da će ponovo postati prašina i da će biti oživljen. To su veliki ibreti iz tog, jel? Shvatiš koliko si ti niko i ništa i nula, odnosno da ti je Allah šanu nešto najveće i najbitnije i njegovo zadovoljstvo. Helem nejse, jel, da protvorimo ovo predavanje u nešto drugo. Znači, značenje ovog ihsana je to da, znači, prva stvar, da obožava Allah Žešanu kao da ga vidiš, kaže, fe in lem tekun terahu, pa iako ga ti ne vidiš, fe innehu jerak, on tebe vidi. Kao što došlo u vjerodostojnom hadisu, znači, hadisku bilježi Muslimu u svom sahihu,
Kaže, iako ti njega ne vidiš, šta to znači ako ne vidiš? Znači, mi ne vidimo, ne možemo vidjeti Allah dželešanu na dunjalku. Vola tudriku lebsar, kada došlo u kuranskom ajetu, ne mogu doprijeti pogled do njega. Naš pogled, naša konstitucija ljudi na dunjalku ne može podnijeti, ne može vidjeti Allahovo biće. Mi imamo poznat primjer Musa alejhiselam, kada je htio da mu se Allah dželešanu, jel, da mu se pokaže, pa je vidio samo svjetlost. Došlo što je vidio je svjetlost i pao je u nesvijest, a brdo se stropoštilo pod njim. Ovaj drugi dio značenja, znači ihsana, je to, iako mi ne vidimo Allah dželešanu, on nas vidi. Šta to znači on nas vidi? Znači, ne možemo se sakriti. Znači, sve što radimo zna. Ne samo to. Allah dželešanu zna šta mislimo. Šta nam padne na pamet, šta nam prođe kroz glavu. Naravno, mi znamo, jel, po pitanju jel, osnovnih fiskih propisa, za ono za što ćemo biti pitani. Nećemo biti pitani za loše misli. Naravno, trebamo da ih odagnemo o sebe sa učenjem Eude, jer šeitan dođe do šaptava nam i tako dalje. Znači, nećemo biti pitani za misli loše, ali ćemo biti pitani, za, kao što došlo u hadisi jel, u Buhari, nego ćemo biti pitani za ono što izgovorimo i ono što uradimo. Jel. Ali, znači, do te mjere Allah dželešanu zna kako nam je stanje, kaže voma tokinu sudurom, zna ono što nam kriju naša prsa, jedni prema drugima, jedni od drugima, i od ljubavi, i od lijepih nijetova i osjećaja, i od mržnje i neprijateljstva, i od zavisti, i želje za prevlasti, i želje za isticanjem sujete i tako dalje. Što se tiče ihsana također, znači ima mnogo ajeta koji govori o toj temi, od ajeta je u tih ajeta je također poznata ajeta inna allaha ma'a alladhina taqaw wal ladina hum muhsin. Allah dželešanu sa onima koji su bogobojazni i oni koji su muhsini. Ovdje sam napominio kad Allah dželešanu govori o ovoj stvari da je Allah dželešanu sa onima koji su bogobojazni, koji su muhsini. Allah dželešanu potvrđuje tako da na arapskom zove to ma'iyyat. Znači da je sa njima. Kako se tumači to prisustvo? Ovdje, da ne bi upali jednu zamku po pitanju akidijskog tumačenja, ili kao što su drugi majeti, jel? Inna ni meakuma esma ara, kada Allah dželešanu kaže ja sam sa vama, čujem i vidim. I tako dalje. Ili la tahzin illahe mena, nemoj da tuguješ, Allah je sa nama i tako dalje. Šta znači to da Allah sa nama? Ili kaže, jel vi nećete biti u društvu dvojice Allah dželešanu, neće biti treći, ni trojice Allah dželešanu, bude četvrti i tako dalje. Šta sve to znači, prisustvo Allah dželešanu? Znači, značenje ovog stvari potvrđuju svi drugi ajeti u kontekstu, kad se spoji ti ajeti, da je Allahovo prisustvo me'ijet sa nama, prisustvo Allah dželešanu sa nama, je u kom smislu? To je u smislu te'ida, hifza i nasra. Podrške, čuvanja i pobjede. Pomoći. Znači, Allah dželešanu podržava, pomaže i čuva. To je njegovo prisustvo sa nama. Šta to znači? Allah dželešanu sa nama sa svojim znanjem, kao što kaže Imam Ahmed. Allah dželešanu je kad kaže da je sa vjernicima, da je uz njih, da je tako dalje. Znači, misli se da nas podržava, da nas pomaže, da je uz nas i tako dalje, da nas čuva. A ne misli se da je bićem sa nama. Zašto? Zato što ima druge jasne ajete da Allah dželešanu svojim bićem iznad arša. Ar-Rahmanu ala arši steva. Allah dželešanu se iznad arša uzdigao kada je stvorio nebesa i zemlju. Uglavnom ono što nas interesuje ovdje, nakon ovog navodi autor, znači za sve ovo što je spomenuo i time završava se znači, ovaj drugi temelj vjere Islama, znači hadis koji najopsežnije i najdetaljnije i najpreciznije objašnjava šta je vjera Islam, odnosno Islam iman i Islam iman i ihsan, a to je hadis, tako znači hadis Džibrila, koji u stvari postoji onaj hadis u 40 nevevi hadisa koji vi trebate inšala sa strane hadisa, koji prvu stvar koju trebate učiti iz hadisa, to je 40 nevevi hadisa, iako tačno nije 40, nije 42 hadisa. Znači, to treba izučavati, znači, jedan od prvih hadisa, odnosno to je drugi hadis koji se izučava, tu je u stvari ovaj hadis koji je temelj Islama. Kako temelj Islama? Znači, u tom hadisu je pojašnjeno šta nam je Islam, šta su ruknovi Islama, šta je iman, koji su šartovi, ruknovi i imana, i onda šta je ihsan, i tako dalje, znači u tom hadisu, i na njih se vraća, a svi ostali šerijatski tekstovi se vraćaju na ovu. Tako da je on vrlo bitan da ga znamo, i da ga razumijemo, i da ga u detalje prostudiramo, i to nam je dokaz.
To nam je dokaz da je nam je ovo vjera. Kad nešto pita što je, otkud dokaz da je to vjera, evo dokaz, ovo je naš hadis, dovoljno ovaj da znamo, da kažem ovo je naša vjera i selam alejkum. Sviđalo se ne sviđalo. Uglavnom u tom hadisu, jel da taj hadis ne navodim, poznat je taj hadis, znači da je, znači hadis u osnovi mutefek alejhi, ali ovaj rivajet koji je opće poznat, znači bilježi ga Muslim u svom sahihu u ovom tekstu. U tom hadisu, znači hadis je došao od Omara, Abdullah ibn Omara, da je Omar radijallahu anhu rekao, da kažem, mi smo sjedili sa Allahom, da ću ga prepričat na našem jeziku, zbog vremena, kažem, sjedili smo sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, jednog dana, pa kaže, pa nam je došao neki čovjek. Kaže, bio je jako crne kose i jako bijelog odijela, tako izgledao fizički. Kaže, nisu se na njemu vidjeli tragovi putovanja, da je putovao, jel? Znači, šta je tragovi putovanja, nije oznojen, bio, nije bio umoran i tako dalje. Kaže, nije ga niko od nas znao. Nikoga nije poznao, jel? I kaže, došao, mi smo sjedili, kaže, sa Allahom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I došao je, kaže, i onda je sjeo do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže, na koljena je sjeo i spojio svoja koljena sa njegovim. I stavio je svoje ruke na njegove, na njegova koljena, na njegove fehize, znači na ova stegna, nad koljenice. I kaže, onda ga je pitao, kaže, ja, o Muhammed, kaže, mel islam, reci mi šta je to islam? Pa mi smo kaže slušali, jel? Pa on je rekao, kaže, islamu, šta? Teška da je lala. Ila pa je izgovorio oni pet onih ruknova islama. Da posvjedoči sjelo na dva šehadeta, vo je kam salat, vo je taj zakat, znači namaz, put, zekat i hač. I kaže, znači, prenosi Omer radijalama, kaže, fe ađibna lehu, kaže, rekao mi, kaže, taj koji ga pita, kaže, sadakt, istinu su rekao, došlo da ga pita, jel? Kad mi slušao, kaže, otko, prvo ga pita i onda kaže, potvrđuje, kaže da istinu rekao. Neka čudno nam to, jel? Što ga pita, ako potvrđuje, rekao istinu, jel? No, bilo nam to neobično. Pa dalje kaže, onda ga pita, kao mel iman, šta je to iman? Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovore, el imanu, en tu mine billahi ve melekati ve kutubi, ono što mi učimo u mejtefima. Znači šest tih ruknova spominao. Kaže, popet rekao sadak, istinu se rekao, popet, kaže, opet još više začudo, kaže, pita ga, kaže, a kaže, potvrđujem da je to, da je rekao istinu. I onda pitao, kaže, pitao ga, kaže, kada će biti, meli ihsan. Ihsan je, kao što smo malo prije spomenuli, kaže, en ta budela, da, znači, da robiš Allahšanu kao da ga vidiš, ako ga ti ne vidiš, on tebe vidi. To je ihsan. Znači, najveći vid, najveći stepen islama, muhsin čovjek. Muhsin čovjek. Znači, kod nas, ihsan, da se prevede sa dobročinstvo, je više, suviše siromašna riječ i ne opisuje to značenje. Znači, najveći vid pokornosti i iskrenost prema Allahšanu. Onda dalje ga je pitao ovaj čovjek, našao došao u liku čovjeka, ta osoba, pitala ga, kaže, kada će sunji dan, pa mu je poslanik sam odgovorio, kaže, mel sal mesul, e'alam bi, kaže, mel mesul anhu, e'alam bi mine sail. Kaže, onaj koji pita, kaže, manje znao od onog koji upita. Znači, ne znamo ni ja, ni ti, to što me pitaš. I čudno da me pitaš, ne znaš ni ti, ni ja, kada će sunji dan. I onda mu je rekao, pa dobro, koji su, kaže, alamat, koji su preznaci sunnjeg dana, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo tu određene preznake sunnjeg dana, da će robinja roditi svoga gospodara. Kako će, robovlasnika, da će robinja roditi svog robovlasnika. Kako će robinja roditi svog robovlasnika, znači ima tu više tumačenja, uglavnom ima dva opće poznata, a to je, jel, da će neka, recimo da neka majka rodi dijete i poslije toga bude zarobljena, ode u ropstvo. Pa je njen sin poslije, ne znajući da je ona, otkupi je iz ropstva. Pa on postane njen robovlasnik, ona njegova majka. Ja. To je jedno tumačenje. I drugo tumačenje u stvari da musliman oženi robinju i ima sa njom, pošto musliman dozvoljeno ima intimno odnos sa robinjom, ima sa njom intimno odnos i ona kada rodi dijete bude oslobođena iz ropstva. Bude oslobođena, znači, pardon, ako mu rodi dijete sa njegovom smrću, oslobođena iz ropstva. Ali kada rodi dijete, ona rodila, znači, dijete od koga? Od svog robovlasnika. A on je, znači, on je već prvak. Znači, on je isto, znači, i on kao i svoj otac. A ispadne mu ta njegova majka, robinja, a on je isto kao otac robovlasnik, i on je budući robovlasnik. Znači, da robinja rodi svoga
za svog robovlasnika. U tom značenju. Uglavnom, znači, a šta to znači? Neki učenjaci kažu otvar to znači da će muslimani imati velika osvajanja. To se već desilo to. Znači, muslimani su imali velika, ogromna osvajanja, odnosno kada su osvojili tada poznatog pola, jel, Dunjaluka, pola svijeta, jel, od Kine do Endelusa, kada su, jel, što je bilo pred njima, jel, osvojili i uspostavili šerijat na tim mjestima i primio islam koji je primio od onih ljudi koji su bili živi na tim mjestima. Što je doprilo i do nas, jel tako? Vi znate dobro, jel, kada je omrknuo islam u Endelusu, osvanuo je na Balkanu, jel tako, Osmanlija. Pa kada je omrknuo na jednom, osvan je tamo u Indiji, jel? Uglavnom, znači, uvijek se dešavalo, osim ove zadnjih nekih stotinja godina, mrak nas nekakav ufati, a uglavnom, u islamu svijetu uvijek bilo, jel? Ako negdje omrkne, osvane na drugom. Znači, ako Evropa se, jel, bila, mislila da se riješila muslimana sa Endelusom, onda počela da se strijepi, jel, 500-600 godina od Osmanlija, jel? Od Osmanlija strepila od njih da ne pala pod osmanlijsku vlast i što kažu, jel, na koljenima su sjedli ispred sultana osmanlijskoj, do te mjere kažu da im je mogu čvuke paliti. Toliko su ga bojali, ali govorili nemoj na sam napast, evo ti šta hoćeš i tako dalje. Zato tako, to je bio ponos muslimana i islama. I zato kažu, jel, ne treba muslimana plaho da se tuguju, da plaho tuguju, da se boje, jel, jer takva priroda ovi vjere da ona je jaka, ona je snažna, samo je pitanje gdje će da se ona žeravca upali da krene, jel. I zato su oni plaho i boje toga, jel. Ne boje se oni muslimana koji zatvore u džamije i prižive su privaženi, nego boje se muslimana koji hoće žive islam u državi. Hoće da šire islam, hoće da vodi džihad. Muslimani sa džihadom su jake, a bez džihada su niko i ništa. Uglavnom, znači, ovaj hadis završava time, nabrao se još neki predznak sudnjeg dana, a to je, jel, da će se pojaviti ljudi, dojučerašnji čobani, goli posi i tako dalje, da će se natjecati u izgradnji velikih građevina. Da li je taj predznak ostvaren, jel? Pa dobro, ako malo pogledam, jel, Kuwait i u Dubaji i tamo ne gradao, jel, pa one velike ogromne zgrade što niču i tako dalje. A dojučerašnji čobani bili samo malo imali nafte, malo više, pa tako proizvode pravi, tako uglavnom, moglo bi se komodno na njih spustiti, jel, Allah zna najbolje. Uglavnom, jel, to je od predznaka, jel, sudnjeg dana. Koji su ovo prednosti unijeg dana? Mali prednosti unijeg dana, naravno. Ono što sitne zgaru hadisa, da je, kaže, taj čovjek je završio to i otišao je. I prošlo određeno vrijeme, kaže Omer radijallahu anhu, i kaže, upitao me Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja Omer, kaže, Omer, znaš li ti ko je bio ovaj, kaže. A on je odgovorio, naravno, poznatu riječ, kaže, Allahu rasuluhu alejhi ve sellem, Allah i njegov poslanik najbolje znaju, jel. I kaže, poslanik sada potvrdu, kaže, hada Džibrilu, džajkom, jualim, došao, ovo je Džibril, došao da vas pouči vjer. Šta ovdje imamo u hadisu? Da se meleci mogu pretvoriti u lik čovjeka. Poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, došlo u vjerodostojnim hadisima Buhari i Muslima, da mu je objava spuštana preko meleka, naravno Džibrila, ali nekad i vrlo često u obliku kojeg ashaba? Dihje tu kelbija. Melek bi došao u liku ashaba i dihje tu kelbija. Šta to znači? Da se meleci mogu pretvoriti u lik čovjeka. Ovo time je potvrđeno. Imamo jedno drugo, nemojte sad neko kaže, pa jel imamo meleke, došli se nam je Sirija. Jeste vidjeli u Siriji meleke? Pomažu, jel? Meleci su sletli u bitci na Bedru, jel tako, pomogli ashabe i tako dalje. Neki su mušci vidjeli, neki nisu vidjeli. Ovdje također u muhadisu imamo jednu savremenu meselu, a to je, jel, gluma, jel? Kako gluma? Pa došao Džibril alejhi selam i odglumio. Da nije odglumio, u liku čovjeka došao, pita, pa potvrđuje, u stvari, poučava i šta je vjera. On zna šta je vjera. Džibril alejhi selam zna ove sve stvari. Ali je pitao da bi ovi koji su sjedli slušali nama prenijeli ovo. Ono, savremen smisla, on scenarij, gluma, sve tu negdje, tako, sve naštimano. I s ovim hadisom dokazuju savremeni učenjaci dozvolu glume, naravno, pod šerijatskim određenim pravilima, bez harama, poznati, muzike, žena, ovog onog i tako dalje. Da je to, ako je to smisleno, ima smisla, ima potrebu muslimanima, da se sa glumom može prenijeti mnoge stvari od islama, šerijat, pogotovo ako je to poučno zasnovan neki dokumentarac, naučno i tako dalje. Helem, ne se da ne duljom kog desa, znači s ovim hadisom mi smo završili ovaj drugi temelj, ostaje nam treći temelj kojeg inšala možemo obraditi u preostali inšala pola sata nekih kada napravimo sada jednu pauzu.
napravićemo sad pauzu, nekih 5-10 minuta koliko vam bude trebalo, ko treba u WC ili nešto drugo, pa ćemo onda nastaviti inšallah za lavu pomoć. Ovaj završni dio, treći temelj, koji je malo jel, lakši i ne traži puno daha. U međuvremenu, znači, podijelit će se prisutnima knjige, imaju dvije vrste knjiga. Prva vrsta knjiga je ophođenje prema čafirima, nemuslimanima, osnovni akidijski i fiski propisi. Druga vrsta knjiga, u stvari to ona moja knjiga, uglavnom, znači, nije uslov da neko ne treba uzeti koje već kupio, nego može uzeti, može jel... Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad.